počinju vesti radio i televizije Stara Pazova za 9. novembar 2021. godine. Danas je u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi prvih 70 korisnika iz Staropazovačke opštine potpisalo ugovore po prvom javnom pozivu za sufinansiranje mera energetske efikasnosti u vrednosti od 20 miliona dinara koje su obezbedili nadležno ministarstvo i opština Stara Pazova. Interesovanje je bilo veliko i čak 214 građana opštine Stara Pazova ispunilo je uslove po prvom javnom konkursu za zamenu stolarije, kotlova za grejanje, fasade i krova. Za primjenu tih mera opština Stara Pazova i Ministarstvo rudarstva i energetike su izdvojili 20 miliona dinara, istakao je prilikom uručivanja ugovora predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Maksimalno učešće lokalne samouprave i države je do 50% ukupne vrednosti radova po prijavi sa uračunatim PDV-om, a ostatak finansiraju sami građani. Finansijska podrška domaćinstvima u procesu energetske tranzicije bit će nastavljena i u narednom periodu. Prelazimo na agencijske vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa ambasadorom Rusije Aleksandrom Bocan-Harčenkom o pripremama za predstojeću posetu Ruskoj federaciji i sastanku sa predsjednikom Vladimirom Putinom, kao i o zajedničkim srpsko-ruskim projektima i aktuelnim regionalnim i globalnim pitanjima. Vlada Srbije usvojila je danas predlog zakona o referendumu i narodnoj inicijativi kojim se predviđa ukidanje obaveznog cenzusa za izlazak potrebnog broja glasača kao uslova za uspeh referenduma. Kako je saopšteno posle sednice vlade, novi zakon će građanima omogućiti da efikasno ostvaruju svoje ustavom zagarantovano pravo na učešće u vršenju vlasti putem narodne inicijative i referenduma. Ministarka trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić saopštila je danas da je doneta uredba o obaveznoj proizvodnji i prometu hleba od brašna TIF 500, po kojoj je ograničena maksimalna maloprodajna cena hleba od brašna TIF 500 na 46 dinara u narednih 6 meseci sa mogućnostima produženja, saopštilo je ministarstvo. Uredba je doneta na današnjoj sednici vlade, a na predlog Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Pratimo situaciju sa koronavirusom, a prema poslednjim podacima u Srbiji su na koronavirus pozitivne 5103 osobe od 20428 testiranih uzoraka, dok je od posledica zaraze preminulo još 62 pacijenta. Najveći broj pacijenata koji završe u bolnicama i u najtežem stanju nisu primili vakcinu. Kada simptomi koronavirusa postanu srednje teški i teški, uglavnom su najugroženija pluća. Od danas je na punktovima širom Srbije dostupna i vakcina Moderna, peta koju građani mogu da biraju. U proteklih nekoliko dana sve više građana se odlučuje da primi prvu dozu vakcine protiv COVID-19. Na pazovačkim bazenima stanovnici opštine Stara Pazova to mogu učiniti svakim radnim danom od 8 do 15 časova uz konsultacije sa lekarima. Juče je interesovanje za prvu dozu iskazala 31 osoba, dok je protekle nedelje prvu vakcinu primilo 228 sugrađana. Situacija sa zaraženošću polako se smiruje jer se beleži blagi pad pregleda u COVID ambulanti, istakao je dr. Petar Jovanović iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. Ambulanta i dalje radi od 7 do 19 časova sa po dva lekara u svakoj smeni. Na pazovačkim bazenima protiče i vakcinacija protiv sezonskog gripa, trenutno samo trovalentnom vakcinom za sugrađane mlađe od 65 godina, dok se novi kontingent četvorovalentnih vakcina očekuje 12. novembra. U galeriji Mira Brtka Centra za kulturu Stara Pazova od sinoć je izloženo 7 crteža i 13 skulptura umetnice Julijane Protić, docentkinje na Akademiji primenjenih umetnosti u Beogradu. Ona aktivno izlaže od 1993. godine, od kada je imala 15 samostalnih izložbi i preko 100 kolektivnih. U Staroj Pazovi prikazuje skulpture koje predstavljaju serijsko istraživanje jedne ideje ovalnog ili okruglog oblika sa asocijacijom na žensko telo. Zbog izolacije
publikacije, autorka postavke nije mogla lično da prisustvuje otvaranju, a njen tekst o izloženim radovima pročitao je Marijan Karavla, akademski slikar i stručni saradnik za likovnu umetnost u Centru za kulturu. Postavka je dostupna posetiocima do 1. decembra. Ostajemo u oblasti kulture. Narodna biblioteka Dositej Obradović u saradnji sa izdavačkom kućom 4C organizuje promociju srpsko-slovačkog izdanja knjige Poruka skrivena među laticama. Preko stotinu umetničkih fotografija snimljenih širom naše zemlje, praćenih porukom koju nosi svaki cvet i probranim citatima iz srpske poezije i literature, nalazi se sabrano u ovoj publikaciji. U sredu, dakle sutra, sa početkom od 18 časova, o cveću će govoriti Martin Prebuđila, prevodilac ovog izdanja, i Slobodan Petrović iz izdavaštva. Odlomke će govoriti Ana Simonović i najbolja recitatorka Srbije Jana Ruman. Sutra u toku dana umereno, oblačno i suvo sa sunčanim intervalima, vetar slab do umeren, u Košovskom području povremeno i jak, na jugu Banata sa udarima olujne jačine. Temperatura jutarnja od 0 do 5, a najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Vi ste pratili vesti, hvala vam na pažnji.